الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve teala, salavat mir i selam na Allahog poslanika, Allahog miljenika Muhammeda, alejhi salatu ve selam, njegovu časnu porodicu, njegove uzvrte ashabe i sve ljude koji slijede put istine su njega dana. Uvažna braćo, poštovani sestre, uvaženi gledatelji, evo nas u predposljednjoj emisiji Zimske škole Islama, odnosno predposljednjoj večeri. Noćas ćemo imati, ako Bog da, dva predavanja i u srijedu dva predavanja i time, ako Bog da, okončavamo naš zacrtani projekat Zimske škole Islama. Evo danas nam je počeo padati snijeg, pa kao da se još varakamo da ipak možemo ovu našu školu i dalje zvati Zimska škola Islama. Vjerujem za one koji redovno prati da znaju da smo u nekoliko zadnjih predavanja govorili o imanskim šartima, govorili smo o vjerovanju Allah subhanahu wa ta'ala i govorili smo o vjerovanju u meleke. Rekli smo da je vodilja nas u ovom programu, kada je u pitanju predmeta akideta, vjerovanja, hadis Džibrila alejhi selatu vesselam, onaj poznati dugi hadis kada je Džibril alejhi selam došao Božijem poslaniku u ljudskom obliku, upitao ga šta je to islam, pa mu je Allah poslanik alejhi selatu vesselam odgovorio da je islam da čovjek posvjedoči da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Božji rob, Božji poslanik, da obavlja namaz, da daje zekat, da posti mjesec Ramazana i da obavi hadž ako ima mogućnost. Potom ga je Džibril upitao, a šta je to iman, vjerovanje? Pa je kazao Allah poslanik, iman je da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike. I spomenuo je ostala dva imanska šarta. Mi smo se zaustavili kod ova treći i četvrtog, jer ćemo, ako Bog da, večeras govoriti o trećem i četvrtom imanskom šartu. Do sad smo govorili možda malo i detaljno u vjerovanju Allah subhanahu wa ta'ala. Napravili smo jedan uvod duži, govorili smo o knjigama koje govori o akidetu, a koje su štampane na bosanskom jeziku. I zadnju stvar koju smo imali jeste da smo govorili o nekim najosnovnijim stvarima koje bi trebao da poznaje čovjek vjernik kada je u pitanju vjerovanje u meleke. Večeras u prvom predavanju govorimo o vjerovanju u knjige. Vakutubihi, amen tu billahi u melaiketihi, vakutubihi, vjerujem u Allaha, vjerujem u njegove meleke i vjerujem u njegove knjige. Mi ćemo opet, ajde da kažemo, držati se neke knjige, ako Bog da, večeras se opet držimo knjige od šeha Alija Salabija i vjerovanje u Allah subhanahu wa ta'ala i vjerovanje u meleke radili smo po knjigama čiji autor je Muhammed Salabi, jedan veliki alim današnjice, mnogo knjiga je napisao, pogotovo knjige iz historije i knjige iz akideta. Dosta knjiga njegovih je prevedeno na bosanski jezik. Na samom početku, kada kažemo vjerovanje u knjige, time podrazumijeva se da čovjek vjernik, da bi njegov iman bio potpun, treba da vjeruje da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala slao poslanike i da im je objavljivao knjige. Neke knjige su spomenute imenom, a neke knjige mi ne znamo. Isto tako, veoma je bitno ispravno razumjeti i shvatiti odnos Kur'ana naspram ostalih nebeskih knjiga. Ono što je do nas preneseno jeste da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu da je prijašnjim poslanicima objavljivan Tevrat, Inđil, Zebur i Suhufi, koji su objavljeni Ibrahimu i Musa'u, alihima salatu wasalam, i Kur'an je objavljen Muhammedu, alihi salatu wasalam. Pa kažemo, čovjeku muslimanu je obaveza da vjeruje da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala slao poslanike i da je objavljivao putem Džibrila alejhi salatu vesselam knjige. Neke knjige su spomenute poimenično i obaveza nam je da vjerujemo u te knjige poimenično, a s druge strane imaju neke knjige koje su sigurno objavljene poslanicima, a koje nama nisu spomenute poimenično. Pa kao što smo govorili kada smo govorili u vjerovanje u meleke, rekli smo da čovjek generalno vjeruje da postoje bića koja se zovu meleki, vjerujemo općenito da ona postoje. Oni meleki koji su spomenuti imenom, mi vjerujemo u njih poimenično, po onome što su spomenuti, a ostalo vjerujemo, znači, hajde da kažemo, onako kako je spomenuto. Isto pravilo važi i za vjerovanje u knjige. Čovjek musliman treba da vjeruje da postoje nebeske knjige koje uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala objavljivao poslanicima. Neke od tih knjiga su spomenute
imenom i u njih je dodatno obaveza vjerovati u njihova imena, a isto tako obavezno vjerovati da je bilo i drugih knjiga koje je uzvišenje Allah s.w.t. objavljivo određenim poslanicima, a da nam te knjige nisu spomenute poimenično. Mi ćemo se prvenstveno večeras družiti, prvenstveno ćemo govoriti najviše o Kur'anu, iako ćemo govoriti svakako i o drugim knjigama. Prva stvar, znači vjerovanje u knjige kao treći imanski šart potvrđeno je Kur'anom i potvrđeno je sunetom Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Vidjeli smo hadis Džibrila alejhi salatu vesselam u kojem je spomenut vjerovanje u knjige na trećem mjestu. Isto tako, rekli smo vjerovanje u knjige obuhvata da čovjek vjeruje u Kur'an, da je to Allahov govor, da je to Allahova objava, a isto tako da vjeruje u knjige koje su objavljivane prethodnim poslanicima. Rekli smo da su spomenute poimenično četiri ili pet knjiga, odnosno Kur'an, Tevrat, Inđil, Zebur i Suhuf. Nama nije dozvoljeno za neku knjigu, mi znamo da imaju knjige koje nisu spomenute poimenično, a da su objavljiva nekim poslanicima, ali s druge strane nam nije dozvoljeno danas da kažemo e ova knjiga, ona je Allahov subhanahu wa ta'ala govor, znači mimo ovih knjiga koji su spomenute. Mi vjerujemo da imaju neke druge knjige, ali pošto nisu spomenute, nama muslimanima danas nije dozvoljeno da kažemo za bilo koju drugu knjigu da je ona Allahov govor osim ovih knjiga koje smo mi spomenuli. Nakon toga smatram da je pametno i veoma bitno da prije nego što počnemo uzimati neke najbitnije stvari iz ove knjige, znači mi ćemo jednostavno pokušati da rezimiramo i da spomenemo najbitnije stvari spomenute u ovoj knjizi vezane za vjerovanje u knjige, ali prije toga da spomenemo neke odlike kojima se odlikuje Kur'an nad ostalim nebeskim knjigama. Prva stvar, znači odlika Kur'ana nad ostalim knjigama jeste da je to odlika Kur'ana generalno jeste da je to Allahu subhanahu wa ta'ala govor i da je objavljen od strane uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala. Druga stvar jeste da je uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala taj koji je obećao da će čuvati Kur'an od bilo kakvih izmjena. Tako da danas ne postoji niti jedna druga knjiga koja je u potpunosti sačuvana onako kako je objavljena osim Kur'an. Inna nahnu nezelne zikravo, inna lehu lehafidhun. Doista mi objavljujemo Kur'an, Allah Dželšanu govori o sebi u množini i kaže doista smo mi objavili Kur'an i mi ćemo ga čuvati od bilo kakvog iskrivljenja. Pa je od osobenosti Kur'ana da će ga uzvišen Allah s.w.t. čuvati od iskrivljenja i mi danas vidimo toliko jasnih argumenata i dokaza da je Kur'an sačuvan. Pogledajte ljude u Australiji, u Americi, u Kini, u Japanu, u Bosni, u Evropi. Svi ljudi imaju isti Kur'an i samo Allah zna koliko je stotina hiljada ljudi koji zna kompletan Kur'an od prvog do zadnjeg harfa na pamet. Isto tako, od osobenosti Kur'ana jeste da Kur'an obuhvata sve sfere ljudskog života. Pa nije Kur'an samo znači nešto što govori o Allahu ili Kur'an nešto samo što govori o namazu, već Kur'an je sveobuhvatan i govori o svim sferama ljudskog života. Nažalost, veliki broj ljudi možda nikada nije ni otvorio Kur'an, nikada nije ni čitao Kur'an, ali Kur'an znači govori o sudnjem danu, govori o vjerovanju Allaha, govori o proživljenju, govori o prijašnjim narodima, govori o poslanicima, govori o njihovim iskušenjima i mnogo, mnogo drugih, mnogo toga znači što je nama svakodnevno u svakom životu potrebno. Isto tako, ono što čovjek vjernik musliman treba da zna jeste da je Kur'an posljednja objava, posljednja nebeska objava i Kur'an je derogirao sve prethodne objave. Iako su, znači, danas ne postoji niti jedna druga knjiga mimo Kur'ana da je autentična, ali i da je autentična, sve knjige, znači nebeske, Kur'an je derogirao. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike vidio je Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu kako čita stranicu Tevrata, pa se naljutio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam i kazao je Omere da je Musa alejhi salatu vesselam živ.
kojim je taj Tevrat objavljen, ne bi imao nikakvu drugu mogućnost osim da mene slijedi. Pa je znači Kur'an derogirao sve prijetodne objave, iako su one, malo ćemo o tome i poslije govoriti, definitivno pretrpile velika iskrivljenja, ali i da nisu doživjela nikakva, znači, iskrivljenja, Kur'an je derogirao sve prethodne objave. Isto tako od osobenosti Kur'ana jeste da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu izazvao i ljude i džine u nekoliko navrata, izazvao je da oni smisli zajedno da se udruže pa da dođu sa jednom knjigom kao što je Kur'an. Nakon toga uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala ih je izazvao da samo smisli i, ajde da kažemo, sakupi oni 10 sura koji sliče kuranskim surama i na kraju samo onaj uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala je tražio od ljudi i džina zajedno da samo dođu sa jednom surom koja je identična kuranskim surama. Pa je to dan, kako sam ga ja nazvao nekada u svojim tekstovima i predavanjima, dan kada je kapituliralo čovječanstvo, kada je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala izazvao planetu cijelu i ljude i džine da se zajedno udruži i da dođu i da oni izmisli jednu suru samo kao što je kuranska neka sura, i izazov je i danas otvoren. Pa evo, mi putem ovog live predavanja pozivamo i ljude i džine, pozivamo sve te neke naučnjake, nek oni smisle samo jednu suru koja odgovara i parira kuranskoj najkraćoj suri u Kur'anu. Isto tako, od osobenosti Kur'ana jeste da ga uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala objavio na arapskom jeziku, a poslije ćemo malo o tome govoriti. Allah dželešanu najbolje zna zašto je Kur'an objavio na arapskom jeziku, ali danas kada pogledate, arapski jezik, primjer radi, ima 12 milijuna riječi, a drugi jezici koji su možda od najrasprostranjenijih jezika na svijetu, najveći, najozbiljniji jezici, nemaju ni milijun riječi. Znači, sav njihov riječnik je manji od milijun riječi. Arapski jezik ima u sebi više od 12 milijuna riječi. Isto tako, od osobenosti Kur'ana jeste i to da je uzvišen Allah tebareke ve taala i svoje milosti i rahmeta ovom umetu dao da čovjek kada uči Kur'an, za svaki proučeni harf, samo slovo kada iz Kur'ana proučimo, čovjek za to ima nagradu, a znači svaka nagrada kod uzvišenog Allaha se desetorostruko nagrađuje. Pa znači čovjek samo kada kaže bismillah, kada kaže kul huvallah, kul, samo kada kaže kul, on već ima nekoliko harfova. Allahu poslanik je to praktično pojasnio, pa je kazao, ja ne kažem elif, la, mim, da je to jedan harf, već je elif harf, lam je harf, mim je harf. Kada čovjek uči na početku Bekare pa kaže elif, la, mim, to su već tri dobra djela puta 10, 30 dobrih djela. Isto tako od osobenosti Kur'ana jeste da ga uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala učinio laganim, dostupnim, da ga može čitati bukvalno svaki insan. Veliku većinu kur'anskih ajeta može razumjeti prosječno obrazovan insan. I isto tako Kur'an, knjiga od 600 stranica, mogu je naučiti ljudi koji ne znaju ni jednu riječ arapskog. To nema nigdje na svijetu. Zamislite sada kada bi neko od nas tražio da neko od nas nauči na kineskom jeziku knjigu koja ima 600 stranica, mi ne znamo riječ kineskog jezika. To je nemoguće. Ili da naučite iz engleskog jezika knjigu koja ima 600 stranica, da je naučite na pamet bez jedne greške. To je nemoguće. Osim kada je u pitanju Kur'an, وَلَقَدْ يَسَرْنَ الْقُرْآنَ لِذِكْرِ فَهَلْمِ مُدَّكِرْ, mi smo doista Kur'an olakšali, i to je znači Allahovo obećanje i Allahova olakšica. Svakako, s druge strane, Kur'an ima određena prava kod ljudi, pa jedno od tih prava jeste definitivno i da čovjek vjeruje u Kur'an, da je to Allah subhanahu wa ta'ala govor, da je objavljen posredstvom Džibrila Muhammedu alejhi salatu ve selam, da je on derogirao prethodne knjige i poslanice. Isto tako da vjeruje čovjek da za svaki harf će insan imati nagradu, da vjeruje da ga uzvišen Allah čuva od bilo kakvih izmjena i tako dalje, ali ono što je nama najbitnije jeste da vjerujemo
u Kur'an da je to Allahu subhanahu wa ta'ala govor kojeg je putem Džibrila alejhi salatu vesselam objavio Muhammedu alejhi salatu vesselam. Isto tako, od prava Kur'ana jeste da ga čovjek čita, da ga uči na pamet, da u njemu nema nikakve kontradiktornosti i kolizije. Allah dželešanu kaže u Kur'anu: "Walau kana min 'indi ghayri Allahi la wajadu fihi ikhtilafan kaseera." A da je on od nekog drugog, a ne od Allaha, u njemu bi oni našli mnogo, mnogo kontradiktornosti. To je knjiga od 600 stranica koja govori o toliko različitih tema, kako dunjalučki, tako ahiretski. Danas, znači, toliko nauka različiti potvrđuje kuranske činjenice i nikada niko nije došao sa neispravnom činjenicom u Kur'anu, niti sa kolizijom. Pa znači, medicina, astronomija ili ne znam, nije nauka o brdima, o vodama, svi oni izučavaju Kur'an i niko u Kur'anu nije našao jednu kontradiktornost. Isto tako od prava Kur'ana jeste da čovjek vjernik pokuša da se trudi, da živi po Kur'anu. Aisha radijallahu ta'ala kazivala je, kada su pitali kakav je bio ahlak Božijeg poslanika, kazala je: ahlak Božijeg poslanika je bio Kur'an. Isto tako od prava Kur'ana jeste da čovjek ga podučava sebe Kur'anu, nakon toga da druge ljude podučava. Allahu poslanik je rekao u vjerodostojnom hadisu: "Khayrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Najbolji među vama su oni ljudi koji se poduče Kur'anu, a nakon toga i druge ljude podučavaju Kur'anu. Pa jedno od prava Kur'ana kod nas muslimana, vjernika, jeste da ljudi nauče se, poduče se Kur'an, nakon toga da to znanje prenosi i na druge ljude. Od prava Kur'ana jeste i to da čovjek uči Kur'an sa razmišljanjem, razmišljajući o njegovim poukama, porukama. Efe la yetedebberun el Kur'an, Allah Dželešanu kaže na dva mjesta u Kur'anu: a zašto oni ne razmisli o Kur'anu? Zašto se oni ne zaustavi? Zašto ne razmišlja o njegovim poukama i porukama? I kada uzmemo čitati šta su islamski učenjaci kazivali o tome, o vrijednosti, znači razmišljamo o Kur'anu, onda vidimo koliko smo mi daleko od svega toga. Isto tako od obaveza prema Kur'anu jeste da čovjek pazi svoj odnos fizički prema Kur'anu, kada je u pitanju mushaf, pažnja i respekt prema mushafu, učenje, čuvanje i tako dalje. Da čovjek pazi, znači, svoj odnos prema Kur'anu. Rekli smo da je više argumenta koji potvrđuju da danas ne postoji ni jedna druga knjiga koja je apsolutno sačuvana, originalna, osim Kur'an. Nekoliko je nepobitnih činjenica koje to potvrđuju. Svakako, oni koji žele o tome čitati mogu čitati knjige Zakira Naika, mogu čitati knjige Ahmeda Didata i tako dalje, gdje su oni detaljno govorili o tome da sve knjige koje danas postoje, znači, su pretrpjele velike izmjene, velike dodatke, mnogo toga su ljudi unijeli u te knjige što nije od tih knjiga. Pa, primjer radi, ne postoji originalan primjerak niti jedne nebeske knjige, osim što imamo Kur'an, za kojeg smo rekli, znači, da se i na istoku i na zapadu i u cijelom svijetu uči na isti način i svi Kur'ani su isti. Isto tako, primjetno je da u svim drugim knjigama mimo Kur'ana govor koji se prepisuje Allahu pomiješan je sa govorom ljudi koji su prepisivali naknadno te knjige, koji su komentarisali te knjige, pa je neko nešto oduzimao, neko nešto dodavao. To je prouzrokovalo da danas imamo stotine i možda i ako ne i hiljade različitih primjeraka knjiga za koji se kažu da su to Božje i nebeske knjige. Isto tako, nemoguće je te knjige danas povezati na bilo koji naučni način sa poslanicima kojima su one objavljivane. Za razliku od Kur'ana, mi danas i dan imamo ljudi bosanaca, bošnjaka, muslimana, koji znaju Kur'an na pamet. I kaže se, tamo ima, zove se sened, lanac prenosilaca. Ja sam učio od mog šeha ovako, on je učio od svog ovako, on je učio od svog ovako, on od svog šeha, do tabina, do ashaba. Ashab kaže: ja sam ovako naučio Kur'an od Božijeg poslanika.
Znači, postoji lanac prenosilaca skroz do Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, za razliku od svih drugih knjiga, da ne govorim o tome da su neke od tih knjiga i pisane stotinama godina nakon smrti tih poslanika. I na kraju, znači, vidimo, to je uzrokovalo da postoji danas na tržištu i u knjižnicama stotine različitih knjiga, različitih vrsta, različitih primjeraka tih knjiga. Također od stvari koje ukazuju definitivno na iskrivljenost tih knjiga jeste da danas u njima možemo naći nešto što je daleko od razuma, nešto što se pripisuje poslanicima, što se pripisuje na kraju krajeva i gospodaru zemlje i nebesa, nešto od čega je gospodar subhanu wa ta'ala čist i uzvišen i daleko od toga. Znači, sama ta činjenica da kada čitamo te knjige vidimo toliko stvari koje se ne smiju ni pomisliti o gospodaru, vidimo stvari koje se pripisuju poslanici, a oni su bili najbolja Allahova stvorenja, tako da su to neki od faktora koji ukazuju da su definitivno sve te knjige pretrpjele velika, velika iskrivljenja osim Kur'ana. Nakon toga mi ćemo, ako Bog da, početi koliko nam vrijeme i prostor budu dozvoljavali, da ako Bog da neke koristi uzmemo iz ove velike knjige, veličanstvene knjige, El imanu bil Kur'an wal kutub es-semawiyye, vjerovanje u Kur'an i ostale nebeske knjige od Alija Muhammeda es-Salabija. Na samom početku, šta je to Kur'an? Veoma je bitno da čovjek zna definiciju Kur'ana. Šta je to Kur'an? Kada vas neko danas upitao, dobro, vi nešto muslimani uvijek Kur'an. Šta je to Kur'an? Prva stvar, Kur'an je Allahov govor. Uzvišeni Allah ga je izrekao Džibrilu, Džibril a.s. ga je čuo od uzvišenog Allaha, pa ga je dostavio Muhammedu a.s. Samim tim mi pripisujemo svojstvo govora uzvišenom Allahu, pa je Kur'an Allahov govor, kojeg je on svakako izrekao, rekao, Džibril ga je čuo i objavio ga i dostavio ga Muhammedu a.s. Pa je prva stvar u definiciji šta je to Kur'an, to je Allahov govor. Jedan. Po dva, on je objavljen putem Džibrila Muhammedu alejhi salatu vesselam. Allahov govor objavljen putem Džibrila alejhi salatu vesselam Muhammedu alejhi salatu vesselam, posljednjem Allahovom poslaniku. On je el mu'džez, nadnaravan svojim stilom, nadnaravan. Jer smo rekli da uzvišeni Allah tebareke ve taala izazvao čovječanstvo. Evo, dođite vi sa jednom najmanjom surom kao što je kuranska sura. Imamo sure samo 5 ajeta, 4 ajeta, 3 reda u Kur'anu. Wal asri innal insana lafi khusr. Inna a'tainakal kauthar. Znači, kratke sure, kul huwallahu ahad. Znači, kratke sure, veoma kratke sure, ali je Kur'an je nadnaravan po svojoj stilistici. Nadnaravan. Isto tako od ovih klauzula u definiciji Kur'ana rekli smo da je to Allahov govor objavljen Muhammedu alejhi salatu vesselam posredstvom Džibrila, da je nadnaravan svojom stilistikom el muta'abbid bi tilawatihi, da je on putem učenja Kur'ana čovjek obožava i robuje uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno za učenje Kur'ana čovjek će biti nagrađen, rekli smo, za svaki harf će imati dobro djelo. El mektub fil masahif, Kur'an je govor Allaha kojeg mi danas imamo zapisano u knjigu koja se zove Mushaf. I na kraju, el menkulu bit tevatur, on je nama prenesen tevaturom, a tevatur znači toliko velikim brojem ljudi da je nemoguće da su se ti ljudi dogovorili da određena stvar bude laž. To je znači definicija Kur'ana. Ponovit ćemo još jednom, Kur'an je Allahov govor objavljen putem Džibrila alejhi salatu vesselam Muhammedu alejhi salatu vesselam, nadnaravan po svojoj stilistici, obožavamo uzvišenog Allaha njegovim učenjem i čitanjem, on je danas zapisan u knjigu koja se zove Mushaf, a do nas je prenesen i zabilježen mutevatir predajama, a rekli smo mutevatir predaja je ona predaja koju toliko ljudi prenosi da je nemoguće da se oni dogovori da je određena stvar neistina. Nakon toga autor nam je spomenuo nekoliko stvari koje ukazuju na veličinu Kur'ana, pa prva stvar, uzvišeni Allah tebareke ve taala je pohvalio Kur'an.
Pa to ukazuje na veličinu, na veličinu Kur'ana, jer ga je pohvalio uzvišeni Allah. S druge strane, veličina onoga koji je objavio Kur'an. Kur'an je Allahov govor, a uzvišeni Allah je savršen, uzvišeni Allah je potpun, uzvišeni Allah je el-alim, sveznajući. Pa definitivno, ako je to njegov govor, to ukazuje na veličinu tog govora. Isto tako, veličina onoga koji ga je objavio, znači, odnosno onaj koji ga je podsredstvom njegovim objavljena, to je veličina Džibrila, alihi salatu wasalam. I na kraju, od stvari koje ukazuju na veličinu Kur'ana jeste i to da je to knjiga u koju nema nikakve sumnje, knjiga u kojoj nema kontradiktornosti, knjiga u kojoj nema nikakve kolizije. Isto tako, od stvari koje ukazuju na veličinu Kur'ana jeste i to da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje u Kur'anu, kada bi se Kur'an objavio kakvom brdu, vidio bi kako je ono straho poštovanja puno se, znači strušilo se od straha prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, Kur'an kada bi se brdu objavio, ono bi se srušilo, srušilo bi se. Allah Dželšanu tako u Kur'anu kaže. Isto tako, od stvari koji ukazuje na veličinu Kur'ana jeste da uzviše Allah, to smo već spomenuli, izazvao cijelo čovječanstvo i ljude i džine, da oni samo dođu sa jednom surom koja će, znači, oponirati, koja će parirati kuranskim surama, pa makar to bila i najkraća sura, i taj izazov stoji evo i nakon 1400 godina. A ako se nisu mogli odazvati Arapi, koji su u to vrijeme bili na vrhuncu pjesništva i poznavanja arapskog jezika, pa ih je Allah izazvao da ih ponizi i da im dokaže koliko je insan slabašan, kada su oni odustali, danas, znači, je nemoguće da neko i pokuša, ali evo, ostavljamo mogućnost da neko pokuša. Nakon toga, autor nam spominje nekoliko imena koja ima Kur'an, svakako u arapskom jeziku i običaju kod Arapa, svaka stvar koja ima više imena, to ukazuje na njenu bitnost i važnost. Pa primjer radi, kod Arapa deva ima mnogo imena, jer je to kod njih najbitnija životinja. Kod Arapa sablja ima mnogo, mnogo imena zbog bitnosti sablje u životu čovjeku i tako dalje. Sam Kur'an ima dosta imena, a opet svako ime ima svoje značenje. Ne može Kur'an imati ime i da to ime je samo tako, ime bez značenja. Pa je Kur'an nazvan El Furqan, ona knjiga koja rastavlja istinu od neistini, i definitivno nemate danas knjigu koja rastavlja istinu od neistini kao što to Kur'an. Isto tako, Kur'an je nazvan El Burhan, dokaz. Pa je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala objavio ljudima knjigu koja će biti dokaz protiv njih ili za njih. Kaže Allah poslanik u vjerodostojnom hadisu, El Kur'anu hudžetun leke u alike, Kur'an je dokaz tebi ili protiv tebe. Pa će ovaj Kur'an kojeg mi danas imamo biti svjedok protiv ljudi koji su danas bili, znači, živi, preko interneta su mogli ukucati, naći Kur'an, pročitati ga, pa je Kur'an dokaz protiv čovječanstva. Isto tako, od imena Kur'ana jeste El Haq, apsolutna istina. Definitivno, Kur'an je sav istina. Mi smo više puta spominjali svi autori knjiga koji su imalo, hajde da kažemo, i objektivni, a i koji su bogobojazni na početku knjige, kažu izvinjavamo se čitateljstvu zbog određenih grešaka, osim Kur'an. Na početku Kur'an kaže, prvi ajet sure Al-Baqara, zalika al-kitabu la rayba fi, to je knjiga u koju nema nikakve sumnje, znači sve što je u njoj spomenuto je apsolutna istina. Isto tako, od imena Kur'ana jeste An-Naba al-Azim, velika vijest, i definitivno, znači, Kur'an je jedna od, ne jedna, već definitivno najveća vijest koja je objavljena čovječanstvu. Uzvišeni Allah naziva Kur'an وَكَذَلِكَ وَحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا, mi tebi objavljujemo, prevodi se na bosanskim, ono što ti objavljujemo, ali na arapskom رُوحًا مِنْ عِنْدِنَا, mi ti objavljujemo dušu. Kur'an je ruh, duša, putem koje se oživljavaju ljudska srca. Ljudsko srce je poput zemlji, znači vidite, zemlja, pustinja, pjesak, padne kiša i ona
počne da iz nje niče cvijeće, trava, voće, povrće. Takav je i Kur'an. Kur'an kada uđe u ljudsko srce, on ga oživi. Imate ljudi koji su bili i kriminalci, i problematičari, i griješnici, i varalice, i nevjernici. I kada Kur'an uđe u njihova srca, postanu bogobojazni, stidni, čestiti, moralni, pošteni, bogobojazni, iskreni, hrabri. Zašto? Jer je Kur'an oživio njihova srca. Isto tako Allah dželešanu za Kur'an kaže el mau'iza, da je to opomena, da je to upozorenje, i zaista jeste Kur'an i opomena i upozorenje. Allah dželešanu Kur'an naziva eš-šifa, ozdravljenje, lijek. وننزل من القرآن ما هو الشفاء, mi u Kur'anu objavljujemo ono što je lijek za vas i ozdravljenje. Ozdravljenje, Kur'an je ozdravljenje i lijek. Nažalost, najlakše je velik broj ljudi danas, pa čak i muslimana, najlakše otići nekom sihribazu da ti on proda hamajliju, da ti znači proda komad papira za 500, 400 ili 300 eura, shodno veličini hamajlije, a ne znamo da mi možemo sami sebe liječiti učeći Fatihu, kul huvallah, kul euzubi rabbil felek, kul euzubi rabbin nas, ajetul kursi i tako dalje. Ali dosta puta smo rekli, neznanje najveći neprijatelj čovjekov. Allah dželešanu Kur'an naziva ahsen el hadith, najbolji govor. I doista najbolji govor, najpotpuniji govor, najprecizniji govor, najtačniji govor, najistinitiji govor je govor uzvišnog Allaha, njegov Kur'an. Nakon toga, autor nam ovdje navodi neka svojstva Kur'ana, mi nemamo za to vremena, prelazimo na odlike, iako smo mi o tim nekim odlikama i govorili, ali ćemo kratko, rekli smo da je to prva odlika, da je to Allahov govor, da je to knjiga, božanska knjiga, znači da je to govor kojeg je kazao uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Isto tako, od osobenosti Kur'ana jeste da je to knjiga sačuvana i ostaće sačuvana. Vi danas vidite, nekada se oštampa Kur'an i samo na jednoj riječi jedna greška, odmah se povlači ta štampa iz prodaje, samo zbog jedne riječi, zbog jednog slova, zbog jednog vokala, odmah se ta štampa povlači iz prodaje ili iz upotrebe. Znači, Kur'an na istoku i na zapadu, na sjeveru i na jugu, svugdje je Kur'an isti. Zašto? Jer je uzvišeni Allah, gospodar zemlje i nebesa, taj koji obećao da će čuvati Kur'an od bilo kakvog iskrivljenja. Isto tako rekli smo da je Kur'an nadnaravan, mu'džez, i jednostavno uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala izazvao je ljude i džine da dođu sa nečim takvim, ali znači to je nemoguće. Isto tako Kur'an je najveća mu'điza Božijeg poslanika. Generalno je pravilo da mu'đize, znači nadnaravne stvari kojim Allah Dželšanu potpomaže svoje poslanike, svaki poslanik ima određene mu'đize putem koji je ubjeđivao ljude da vjeruju u Allaha, i svi poslanici kada bi umirali njihove mu'đize su nestajale i prestajale, osim Muhammed a.s. njegova mu'điza je trajna, a njegova mu'điza je Kur'an koja će ostati sve do sudnjega dana. Isto tako od osobenosti Kur'ana jeste da je to knjiga upute cijelom čovječanstvu. Nerijetko se dešava da ljudi kažu pa svi smo na istini, pa svi smo u pravu, jedan nam je Bog i tako dalje. Ne, znači Kur'an je knjiga upute, Kur'an je knjiga istine, jedan je uzvišeni Allah, poslao je sve poslanike, poslije ćemo o tome govoriti, i svi su pozivali u islam. Ko to može shvatiti, može, ko ne može, mi nemamo potrebu uopšte da lažimo na Allaha i da nešto natežimo. Svi poslanici su pozivali Allahu, svi poslanici su pozivali da se robuje Allahu, svi definitivno, i svi su pozivali vjeri koja se zove islam, a svaki poslanik je imao svoj šerijat kada je u pitanju praktični dio života. Ali kada je u pitanju akidet i vjerovanje, svi poslanici su pozivali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Rekli smo da je Kur'an knjiga olakšana, što nema nigdje na planeti, na svijeti, da ljudi, stotine hiljada ljudi, zna neku knjigu na pamet u jedan harf, u jedno slovo, u jedan vokal. Ljudi, Bosnanci,
ljudi nauči Kur'an, cijeli Kur'an od početka do kraja 600 stranica, ne zna čovjek riječ arapskog jezika. Isto tako, od osobenosti Kur'ana jeste da je to knjiga poslana cijelom čovječanstvu. Allah dželešanu da dosta mjesta kaže u Kur'anu, ja ejuhen nas, o ljudi, imaju tamo smjernice o vjernici, ali imate smjernice, ja ejuhen nas u'budu rabbekum, o ljudi, obožavajte svoga gospodara. Pa je Kur'an objavljen Muhammedu alejhisselam, on je poslan svim poslanicima, on je poslan cijelom svijetu i Kur'an je poslan cijelom čovječanstvu. Isto tako, Kur'an je knjiga koja vrijedi za sva vremena, ne samo za vrijeme Božijeg poslanika, ne za samo Arape, za Božijeg poslanika, za Arape, za cijelu planetu i za svako vrijeme do sudnjega dana. Isto tako rekli smo, od osobenosti jeste da je objavljen na arapskom jeziku i kazali smo da arapski jezik ima više od 12 milijuna riječi, dok engleski jezik po nekim informacijama ima 600.000 riječi. 600.000, ni milijun, malo više od pola milijuna. Arapski jezik ima 12 milijuna riječi. Isto tako, Kur'an u osnovi je potvrdio istinitost prethodnih knjiga, da su one od Allaha i da te knjige su prvenstveno pozivale robovanju uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala, a rekli smo da je jedna od stvari vezana za Kur'an, da je Kur'an derogirao prethodne objave, bez obzira da su one ostale i neiskrivljene, one su derogirane, a pogotovo ako smo spomenuli samo nekoliko argumenata koji i najmanjem djetetu mogu pojasniti da su prethodne nebeske knjige iskrivljene i to žestoko iskrivljene. Nakon toga veoma, veoma interesantna stvar i možda ćemo i time i završiti predavanje, ali veoma interesantna stvar, da je ovaj autor ovdje spomenuo meqasidu el-Kur'an, ciljevi Kur'ana. Šta to generalno, čemu to Kur'an generalno poziva? Pa ćemo vidjeti možda neki 20-ak veoma, veoma interesantnih stvari i volio bi nekada da imamo vremena pa da održimo jedno predavanje samo o tome ciljevi kojima poziva Kur'an. Kur'an definitivno, rekli smo, govori o mnogim stvarima, ali ima određene teze, veliki principi kojima Kur'an poziva. Pa primjer radi, prvi od tih principa jeste ispravljanje pogrešnih ubjeđenja kod ljudi, odnosno pozivanje ljudi da robuju samo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, jer ih je on stvorio da robuju uzvišenom Allahu i ne smiju učiniti ibadet nikome osim uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa je znači Kur'an, kao što kaže autor, min awalihi ila ahiri, od početka do kraja poziva monoteizam, poziva samo da se robuje uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala i da se ne smije činiti nikome ibadet mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto tako Kur'an mnogo, mnogo govori i postiče, odnosno učvršćuje akidu i vjerovanje u sudnji dan. Znači Kur'an poziva da se robuje Allahu dok smo živi. Kur'an mnogo govori u stotinama ajeta šta će biti s čovjekom nakon njegove smrti, proživljenje, polaganje računa, odlazak u džennet i ili džehennem. Isto tako, od znači velikih ciljeva Kur'ana jeste da Kur'an čovjeka odgaja u duhovnom uzdizanju, da se čovjek učeći Kur'an, živeći sa Kur'anom, duhovno uzdiži. I to je taj islam koji spaja između čovjekove potrebe za dunjalukom i čovjekove potrebe za duhovnim uzdizanjem. Zato ćete vidjeti muslimane kada žive po islamu, da su duhovno znači dostigli su najveće stepene od svih ostalih ljudi koji kružuju. Vidite čovjeka muslimana, možda siromašan, država kompletna siromašna, ali najmanji stepen samoubistava. Za razliku od drugih država gdje su ljudi izuzetno bogati, ali duhovno siromašni i ljudi izvršavaju samoubistva. Pa Kur'an je taj koji liječi duhovnu dimenziju čovječanstva. Isto tako, od ciljeva Kur'ana jeste uspostavljanje pravde među ljudima.
znači od ciljeva Kur'ana. Pazite, ovo sada ne govorimo o pojedinostima Kur'ana, govorimo o velikim kur'anskim principima. Jedan veliki kur'anski princip jeste uspostavljanje pravde među ljudima. I ne samo pravde među muslimanima, ne, daleko, mnogo širi. Kur'an je došao da uspostavi pravdu među ljudima i slobodno smijemo kazati. Danas velik broj ljudi koji potpiruje islamofobiju ne žele islam zbog ovoga, zato što je islam apsolutna pravda. Oni neće pravdu, oni hoće da na zemlji imaju tirani, oni hoće na zemlji da vlada nekolicina ljudi, hoće da ugnjetavaju, da eksploatišu tuđa bogatstva, da ugnjetavaju, da ubijaju, da pljačkaju. Ne, islam poziva pravdi, uspostavdi najveće pravdi. I zato ćete vidjeti za vrijeme Božijeg poslanika ali se letu selam njegovih halifa kakva je pravda bila, pa ćete vidjeti čak i nakon njih stoljećima kakva je pravda bila onda kada su muslimani živjeli po Kur'anu. Isto tako, od velikih principa kojima poziva Kur'an, kako to nam spominje autor, jeste šura, međusobno konsultovanje. Islam, znači, daleko je od egoizma, od toga da čovjek samo ja znam, ja sam najbolji, ja sam najpametniji. Ne. Islam nas kroz prizmu Božijeg poslanika uči da čovjek se neprestano konsultuje u bitnim pitanjima sa ljudima koji ga okružuju, sa suprugom, sa svojim djetetom, sa komšijama, prijateljima, poznanicima, pogotovo kada je u pitanju donošenje velikih odluka. Isto tako Kur'an poziva slobodi. Kada ovdje kažemo slobodi, misli se ono što je suprotno robstvu. Pa ćemo vidjeti kroz koliko različitih segmenata Kur'an poziva da se umanji robstvo u to vrijeme kada je islam došao. Znači, robstvo je bilo nešto rasprostranjeno na cijeloj planeti, pa je Kur'an taj koji je došao da umanjuje robstvo. I koliko je argumenata, kuransko-hadijskih argumenata koji postiču na lijep odnos, lijepo obhođenje prema robovima, do te mjeri jedne prilike u vjerodostojnom hadisu je došlo, Ebu Hurajre kaže, kada je čuo određene hadise koji govori kako se obhoditi prema robovima, kaže, poželio sam ja da budem rob. Zamislite, čovjek slobodan kaže, poželio sam ja da budem rob u islamu, da se ljudi prema meni obhode u robstvu, po islamskim principima i načelima. Pa islam poziva, znači, slobodi, odnosno poziva umanjenju robstva. Isto tako, Kur'an poziva, i od velikih principa jeste otklanjanje nedaća kod ljudi, otklanjanje poteškoća, pa ćete vidjeti kako je islam na razno razne načine otklanja od ljudi nedaće i poteškoće koje ih mogu zadesiti u svakodnevnom životu. Pa imamo toliko primjera čovjeka koji je u teškoj situaciji, iako je svinjetina zabranjena, ali ako je njegov život u pitanju, njemu je dozvoljeno da pojede svinjetinu onoliko koliko će sačuvati svoj život. Alkohol je zabranjen, ali ako bi čovjek bio toliko žedan da se boji za svoj život i samo ima alkohol, mogao bi popiti znači alkohola da spasi svoj život. Isto tako, od velikih principa kojima poziva Kur'an jeste da ukazuje na počast insana kao bića. Kur'an mnogo pažnji posvećuje samom insanu, pa je insan namjesnik na zemlji. Isto tako, ljudi kao insani su neko iz čije vrste su odabrani poslanici i koji su slani istoj vrsti. Isto tako, insan je uzdignut razumom nad ostalim stvorenjima. Uzvišeni Allah sve što je oko nas počinio je ljudima i sve to ukazuje na mjesto insana u islamu. Isto tako, od velikih principa kojima poziva Kur'an jeste prava ljudi u svakom segmentu, znači prava djeci, prava mlađih, prava starih, prava roditelja, prava komšija, prava muslimana, prava nemuslimana. Islam mnogo, odnosno Kur'an, mnogo pažnje posvećuje davanju prava ljudima. Želim da dođem do jedne tačke, inšala time ćemo
i završiti ovo večerašnje predavanje. Dvije stvari: islam poziva, mnogo pažnje posvećuje, odnosno sam Kur'an kroz razno razne, znači, segmente, mnogo pažnje posvećuje od ciljeva Kur'ana jeste uspostava zdravije porodice, pa ćemo vidjeti da islam podstiče, znači, u braku, vidi, Kur'an govori na rahmet, milost, na blagost, postići na čednost, na moralnost i tako dalje. I na kraju, Kur'an veliku pažnju posvećuje ženi i mjestu ženi u islamu. Nažalost, mi živimo danas u vremenu kada se ta slika itekako izopačila. Velik broj ljudi smatra da je islam, znači, zapostavio ženu, da je nije uzdigao na mjesto koje joj zaslužuje, ali oni ljudi koji objektivno pogledaju na Kur'an, pogledaju na kur'anske principe, vidjet će ako je žena majka, na kakvo mjesto je uzdigao islam, ako je čerka, na kakvo je mjesto uzdigao islam, ako je tetka, na kakvom je mjestu i tako dalje. Znači, nemoguće je naći da je neko uzdigao ženu kao što je uzdigao Kur'an i islam. Zašto? Zato što je to Allahov govor i zato što je tu Allahov zakon. U svakom slučaju, doista ostalo je još neki bitni stvari koje smo željeli da kažemo, ali eto, generalno smatram da smo, ako Bog da, naučili mnogo toga šta bi mi trebali da vjerujemo kad su u pitanju objave, kada je u pitanju Kur'an. Subhanak Allahumma bihamdike, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruke wa atubu ilayk.